Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, kada govori o objavi Kur'ana, kaže Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Kaže, milostivi podučava Kur'anu. Vidimo, milostivi podučava Kur'an. Spojio je između milosti i znanja. Kada govori Allah subhanahu wa ta'ala o Musa'u alaihi salam i Hidru, kada je Allah jelle še'nu, kada je Musa alaihi salam bio upitan da li ima neko da je učeni od tebe na dunjaluku, pa je Musa rekao, ne znam da ima neko učeni od mene na dunjaluku, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala ukorio i rekao da ima Allahov rob koji je učeni od njega. Pa je Musa a.s. tražio da se susretne sa tim rovom i do kraja priče koja vam je poznata između Musa i Hidra, pa kaže, govoreći o Musa a.s. i mladić koji je išao sa njim, فَوَجَدَ عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّ عِلْمًا. Kaže, pa su našli roba od naših robova kojim smo mi dali milost, pa smo ga podučili od naših znanja. Dali smo mu nešto od naših znanja. Vidimo, Allah subhanahu wa ta'ala je prvo spomenuo milost, pa je onda spomenuo znanje. Tako da, znanje u kojem nema milosti, čak i ako ispravno, može da dovede do zabludi. I zato Haridžije dokazivali su sa vjerodostojnim dokazima. Pozivali se na ajete, na hadite, otišli su u zabludu. Zbog čega? Zato što su uzeli samo jedan dio dokaza, ostavili su druge stvari. Nisu imali milosti. I tako svi ostali novotari. Svi se pozivaju na dokaze iz Korana i Sunneta. Ali zapostavljaju ono što je bitno kada je u pitanju znanje. To je da čovjek mora da bude milostiv prema drugima. Onaj koji podučava druge mora da bude milostiv. Milost znači da na ispravan način pojasni ljudima propis. Da mu pojasni propis na način na koji njegov razum to može da dokuči. I zato selef, ashabi radijallahu anhum, zabranjivali su da se ljudima spominju stvari koje mogu biti njima iskušenje, koje ne može da dokuči njihov razum. Kako kaže Ali radijallahu anhum kod imama Buhari u Sahihu, hadithu nase bima yaqinun, kaže, govorite ljudima ono što mogu da razumiju. A turiduna an yukadzibu Allaha wa rasula, kaže, zar želite da utjeraju Allaha i njegovog poslanika u laž? I kaže Ibn Mas'ud, kako je zabilježio ima Muslim u uvodu svog Sahiha, ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana fitnatan li ba'dihim, kaže, nećeš ti govorit govor narodu koji ne može dokučiti njihov razum, a da neće nekim od njih taj govor biti smutnja i fitna iskušenje. Zato kada pojašnjavamo ljudima propise, moramo im pojasniti na ispravna. Ako se desi razilaženje, ako zauzme određeni stav, mora da pojasni ljudima na koji način da se obhode sa onima koji su zauzeli drugi stav.